Poštovani gledalci, dobro večer. Sve evidentnije nasilje među migrantima posljednjih dana kulminiralo je i traži hitnu reakciju nadležnih, jer je glavni razlog u činjenici da u prihvatnim centrima Bira i Miral boravi daleko veći broj migranata od predviđenog. Predstavnici vlasti Unsko-sanskog kantona već neko vrijeme upozoravaju da se ne poštuju zaključci operativne grupe, a sastanak grupe o trenutnoj situaciji bit će održan sutra uz donošenje novih zaključaka. Posljednji masovni međusobni obračun migranata u prihvatnom centru Bira u Bihaću, tokom kojeg je povrijeđeno 40 migranata, od kojih njih 8 teže, te pritom u većoj mjeri uništen inventar, iznova je aktualizirao problem neispunjavanja zaključaka operativne grupe za nadzor nad migrantskom situacijom. Na ranije donesene zaključke, uz eventualno donošenje novih mjera, podsjetit će se sutra na novom sastanku operativne grupe. Nermin Kljajić, ministar unutrašnjih poslova Unsko-sanskog kantona. Pa evo, sutra smo zakazali sastanak operativne grupe s posebnom analizom ponašanja migranata. Ono što ćemo raditi jeste da nećemo više dozvoliti lažno obećanje strane ministra sigurnosti. Tražit ćemo konačno da preuzme upravljanje nad ovim imigracionim centrima, dovede kućni red, i to najbitniji znači zaključak koje ćemo sutra donijeti. Ako u protivnom ne postupi po našim zaključcima, onda ćemo ispred vlade tražiti zatvaranje ovih prihvatnih centara, jer ne možemo više dozvoliti kako nasilje među samim migrantima, tako ni na građanima Unsko-sanskog kantona. Osim da Ministarstvo sigurnosti BiH konačno preuzme nadležnost nad prihvatnim centrom Bira, tražit će se i zaustavljanje ulazaka novih migranata u Unsko-sanski kanton. U dva centra, Bira i Miral, gdje se najčešće i dešavaju slučajevi nasilja, trenutno ih boravi više za skoro 1000 od kapaciteta. U Biri ih je 2219, a treba biti 1500, u Miralu 895, a može biti 700. Ulaze i dalje novi migranti, smještajni kapacitet Bira je 1500 migranata, sad trenutno imamo negdje oko 2200, tako da imamo negdje oko 700 migranata u tom prihvatnom centru više. Teže posljedice tokom posljednjih nemilih dešavanja u Biri spriječene su samo zahvaljujući brzoj reakciji pripadnika Ministarstva unutrašnjih poslova, jer zaštitarske službe naravno nisu mogle pod kontrolu staviti sukobe nekoliko stotina ljudi. Praktično svi se slažu.